Ministarstvo prosvjete insistira na kreiranju jedne nove atmosfere u obrazovnim ustanovama koja podrazumijeva stavljanje jednake važnosti na formalno obrazovanje koje se stiče u nastavnom procesu, kao i na neformalno obrazovanje do kojeg uglavnom djeca dolaze kroz vannastavne aktivnosti, a među kojem saznanje o važnosti poruke koja se šalje kroz dobar film, muziku ili predstavu, kao i druge elemente kulturnog ili umjetničkog stvaralaštva, zauzimaju značajnu ulogu. Najbolji način da kreiramo takvu atmosferu jeste da pružimo bezrezervnu podršku projektima koji takav zadatak postavljaju pred sobom. Jedan od projekata kojim smo izuzetno zadovoljni i koji je jedan od naših najuspješnijih projekata koji je u tom cilju realizovan, jeste Dan umjetničkog obrazovanja, koji realizujemo u saradnji sa Zetskim domom i Narodnim muzejem na Cetinju, a koji podrazumijeva stvaranje mogućnosti našoj djeci da besplatno borave u prijestolnici i da se iz prve ruke upoznaju sa načinom funkcionisanja ove dvije jako važne kulturne institucije u prijestolnici. Koristim priliku da vas informišem da je to projekat koji podrazumijeva preuzimanje kompletnog troška od strane Ministarstva prosvjete, mislim na trošak koji otpada na prevoz i na ishranu i koji omogućava toj djeci da se iz prve ruke upoznaju ne samo sa prijestolnicom, ne samo sa onim što ona sobom i simbolički nosi, nego i sa ove dvije ustanove. Mislim da je važno da podsjetimo da smo ovaj projekat počeli da realizujemo tokom prošle godine, kada smo uspjeli da tokom njegove realizacije u isti uključimo oko 4000 djece iz nekih 20 škola u Crnoj Gori. Mislim da je interesantno da kažemo da djeca koja dolaze iz 8. i 9. razreda osnovne škole i 1. razreda srednje škole mogu učestvovati u ovom projektu. Ne slučajno baš djeca tog uzrasta, kažem ne slučajno jer smo zajednički procijenili da upravo ona u tom uzrastu trebaju da steknu dodatna znanja iz ovog segmenta aktivnosti koji će im pomoći da sebe zaokruže u zdravu i svestrano obrazovanu ličnost. Mi danas promovišemo nastavak ovog projekta jer nam je ambicija da još 2000 djece iz nekih 10 škola u Crnoj Gori uključimo u isti, što će nas dovesti u situaciju da za svega godinu i pol dana možemo da se pohvalimo time da je oko 5000 djece iz 30 škola u Crnoj Gori boravilo na Cetinju i da su se upoznali sa načinom funkcionisanja iz Zetskog doma i da su upoznati i sa stvaralaštvom koje se nalazi u Narodnom muzeju na Cetinju. Kako je ovaj projekat dao sjajne rezultate, motivisali smo i druge ustanove da krenu u tom pravcu, stoga ćemo našu javnost vrlo brzo upoznati sa sličnim projektom koji se realizuje u saradnji sa Danilogradskom gimnazijom, jer nam je, ponavljam, još jednom cilj da pošaljemo poruku našim mladim ljudima da moraju da se izgrađuju u zdrave, zaokružene i obrazovane ličnosti u svakom momentu i u svakom segmentu, kako bi bili u prilici da na kvalitetan način prvo razumiju svijet oko sebe, ali kako bi izgradili svoje kapacitete da taj svijet mijenju na bolje. Čini nam se da je stvaranje mogućnosti da stiču elementarna znanja o kulturnom, umjetničkom i ostalim vidovima stvaralaštva jedan od načina da tome doprinesemo. Zbog toga sa velikim zadovoljstvom nastavljamo s ovim projektom i najavljujemo sljedeće slične projekte o čemu će crnogorska javnost od strane Ministarstva prosvjete biti blagovremeno informisana.